Ovo je tijelo koje je postojalo do 2016. godine iz nekog razloga je prestalo sa radom, rekao je gradonačelnik dodajući da je tim bila ugrožena bezbjednost građana, kao i da je propuštena šansa za realizaciju brojnih projekata koji se tiču sigurnijeg saobraćaja. Ono što je zabrinjavajuće i što me najviše pogađa je činjenica da Savez za bezbjednost saobraćaja koji je postojao, prestao sa funkcijom 2016. godine i da od 2016. do danas nismo imali formiran Savez za bezbjednost saobraćaja. Obaveza grada prema Zakonu o bezbjednosti saobraćaja je da ima Savez za bezbjednost. Nije mi jasno zašto prethodna vlast nije brinula o bezbjednosti građana Prijedora u saobraćaju. To njima neka ide na dušu. Evo, mi smo odlučili da formiramo savjet. Također, pored toga što nisu brinuli o bezbjednosti saobraćaja, veliki broj projekata koje je grad Prijedor mogao da dobije kroz savjet, a preko Agencije za bezbjednost saobraćaja i Automoto Saveza Republike Srpske nije iskorišteni. Grad i građani su zakinuti za te projekte. Postojanje savjeta za bezbjednost saobraćaja je zakonska obaveza, a kroz ovo tijelo donose se strateške politike kojima su krajnji ciljevi bezbjednije saobraćajnice. Učili smo od najboljih, krali smo znanja iz okruženja, najviše od profesora Lipovca sa saobraćajnog fakulteta iz Beograda, naručili 2000. jednu studiju da vidimo koliko su to građana Republike Srpske vežu uopšte i došli do nevjerovatnog podatka na nivou statističke greške da se svega 1,7% građana Republike Srpske vozača veže u saobraćaju. Provodeći svi zajedno kampanje, formiranjem Agencije za bezbjednost saobraćaja, formiranjem evo sada savjeta po lokalnom nivou, savjeta na nivou Republike gdje je premijer ujedno i predsjednik Savjeta za bezbjednost saobraćaja, došli smo do tog nekog procenta od 70%. Nismo zadovoljni. Zašto nismo zadovoljni? Zato što razvijene zemlje imaju procenat preko 90%. A zašto to rade? Pa kad rade iz jednostavnog razloga, kada naviknemo vozače da poštuju jedan saobraćajni propis, u preko 90% se poštuju i ostali saobraćajni propis. Da ovakva tijela imaju uticaja, da je prije 20 godina samo 1,7% vozača u Srpskoj vezalo pojas, dok je danas taj broj oko 70%, te da u ovom poboljšanju ulogu svakako imaju i savjeti za bezbjednost saobraćaja.